أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا نسألك علما نافيا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نكي سفحوالا اي زاحوالا uzvišenom Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Neka su najlepši salavati na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, njegove vrle drugove ashabe i sve one koji ga iskreno slijede do sudnjega dana. Allahuma amin. Allahovom Đelešanuhu neizmernom dobrotom i dozvolom mi smo stigli do sure Al-Humaza. Što se tiče ove sure, mufesiri su saglasni da je ona mekanska sura. Ova sura govori o jednoj mnogo lošoj karakternoj crti koja je bila prisutna kod mušrika Mekke, kod onih koji su ismijavali poslanika sallallahu alaihi wasallam, a prisutna je i danas i bit će prisutna u svim vremenima. Ta osobina jeste ismijavanje drugih ljudi. Ismijavanje drugih zbog njihovih riječi i zbog njihovih dijela, zbog izgleda i zbog drugih razloga. U ovoj suri se konkretno navodi da to čine oni ljudi koji imaju mnogo imetka, koji posjeduju mnogo imetka, i taj imetak je uzrokovao kod njih umišljenost da oni više vrijede od drugih, da su oni bitniji od drugih, da oni koji nemaju imetka ne zaslužuju da žive, i oni njih stalno ismijavaju. Ismijavaju ih i iza leđa, ismijavaju ih i u oči. Dakle, oni su se vezali za imetak, imetak su uzeli kao pogrešnu vrijednost i na osnovu toga vrednuju ljude. Govori se da oni koji tako budu postupali, oni ljudi koji budu ismijavali vjernike, završit će u hutami. A hutama je jedno od imena za džehennem. To je dio džehennema čija je vatra takva da sprži sve pred sobom. I kada budu ušli u hutamu, u taj dio džehennema, vrata će se zatvoriti i u njoj će vječno ostati. Ova sura je Al-Humaze, povezana sa prethodnom surom, sa surom Al-Asr. U suri Al-Asr govori se da je čovjek, odnosno da su svi ljudi na gubitku. Svi ljudi osim četiri kategorije. Ile levine amenu, osim oni koji veruju, wa amilu salihati, i oni koji rade dobra djela, wa tawasau bil haq, i oni koji pozivaju, preporučuju istinu, wa tawasau bil sabr, i oni koji preporučuju sabur. Svi mimo ove četiri kategorije su istinski gubitnici. U suri Humaze se opisuje kako će da bude boravište oni koji su gubitnici. Kako će da bude boravište oni gubitnika koji su, dakle, spomenuti u suri Al-Asr. Povod ove objave, kako navode neki mufesiri, bilo je to što su neki mušrici ismijavali poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ismijavali su ga direktno, ismijavali su ga iza leđa. Među najistaknutijim bio je Velid ibn Mugire, bio je Umej ibn Halef. Međutim, kako kaže poznati mufesir,
Taberi, Allah mu se smilovao, da je ispravno da kogod se nađe u nekom od ovih ajeta, to je njemu namenjeno. Jer ovaj Kur'an je univerzalan. Za sve ljude i za sva vremena. I trajaće do sudnjeg dana. Pa kogod kod sebe uvidi neku od ovih karakteristika da se ismijava sa muslimanima, neka zna da se ovi ajeti odnose na njega. Cilj sure Humeze jeste da upozori sve one koji se ismijavaju sa vjernicima, koji se ismijavaju sa islamom, a pritom gomilaju imetak, da ih upozori da se neće dobro provesti na sudnjem danu. Sada ćemo Allahovom dozvolom polako krenuti sa tumačenjem ove sure, ajet po ajet. Kaže Allah Dželešanu u prvoj suri, u prvom ajetu, وَيْلُلِّ كُلِّ هُمَزَةِ لُمَزَةِ. Kaže, teško se svakom onome koji pri sebi ima humeze i lumeze. Pa ćemo protumačiti šta to znači humeze, a šta znači lumeze. Prvo, Allah Đelešanuhu počinje ajet sa vajl. Vajlun. Vajlun je riječ koja u arapskom znači teško se. Teško li se. Označava patnju. Označava tegobu. Stradanje na ahiretu uopšteno. Znači, ovom riječju se prijeti onima koji će kasnije da budu spomenuti u nastavku ajeta. Kaže li kulli humezeti lumeze, svakom onom koji pri sebi ima ove dvije osobine, humeze i lumeze, svakom onom koji je u nekoj ili u obe od ovih kategorija. Pa su se mu fesiri, dakle, došli sa više mišljenja šta znači humeze, šta znači lumeze. Neki su rekli da humeze znači onaj koji gibeti, onaj koji ogovara nekog iza leđa. Dok lumeze znači onaj koji laže i ne mimeti, onaj koji laže na nekog i prenosi te riječi ne bi li zavadio ljude međusobno. Dakle, onaj koji potvara i širi tu potvoru. Dakle, to je od one kategorije koju je Allah Dželešanu opisao, kaže to su oni, teško se onima koji vole da se šire ružne glasine o vjernicima. Oni vole to da rade. Drugi kažu da humeze znači da je to onaj koji napada drugog u lice. Napada drugog dok je on prisutan. A lumeze, onaj koji napada drugog dok je on odsutan. Pa su rekli također da humeze znači da jezikom nekog ismijavaš, a lumeze znači da mimikom i gestovima nekog ismijavaš. Pa su rekli da humeze znači da ismijavaš nekog zbog njegovog izgleda, a lumeze da ismijavaš nekoga zbog njegovog porijekla. Pa sve ovo, dakle, obuhvata humeze i lumeze. Čak su neki skroz ovo što smo navedli obrnuli sve. Dakle, sve što smo rekli za humeze, oni kažu da je to u stvari lumeze, a sve što smo navedli za lumeze, kažu da se to odnosi za humeze. Međutim, sve ovo, dakle, kad se objedini, dobijamo te karakteristike, znači teško se svakom onome koji se ismijava sa drugima, bilo da to radi ispred njih, bilo da im to radi u lice ili da im radi iza leđa, na bilo koji način. Teško se svakom onome ko izijeti druge ismijavajući ih na bilo koji način. Dakle, to znači humeze i lumeze. Odnosi se da svakog, li kulli, bez obzira što je povod bio, Velid ibn Mugire, Umej ibn Halef i ostali koji su uznemiravali poslanika, ali ovo se odnosi na svakog.
nevjernici su uvijek i uvijek će se ismijavati sa vjernicima. To je Allah Dželešanuhu opisao, to je Allah Dželešanuhu ukazao i otkrio i pripremio vjernike da se, dakle, da se nadaju tome. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolje biće, najbolje stvorenje, bio je najviše ismijavan, najbolji poslanik. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najbolje ahlaka, koji je najbolje vodio računa o svemu, o svojem ponašanju, o svojem govoru, o svojoj rodbini, o osjećanjima drugih ljudi, koji je drugima želio dobro, koji je želio samo jednu stvar, da svoj narod spasi džehennemske vatre, i uložio je sav svoj život, najviše je bio ismijavan. Pa ako neko nas ismijava, bilo da je od rodbine, bilo da je od nevjernika, a uložit će sve napore, jer šeitan ne staje, nemoj da budemo tužni, nemoj da zbog toga tugujemo. Sjetimo se poslanika sallallahu alaihi wasallam, našeg pravog istinskog uzora, koji je toliko bio ismijavan. Ide njegov, govorili smo u suri Ebu Leheb, ide njegov amidža, ide iza njega i govori: ovaj moj amidžić, on je, ovaj moj bratanac, on je lud, on je pesnik, on laže, on je ovakav, onakav. Ide iza njega, šta su sve radili poslaniku sallallahu alaihi wasallam, na koji način su ga sve ismijavali, ali je trpeo radi Allaha dželle šanuhu. Dakle, vjerniku je naređen as-sabru ala al-adha fi, da sabura na svim ezijetima koji mu se dese na putu pozivanja ka Allahu dželešanu, koji mu se dese na putu praktikovanja svoje vere. Ono što je mnogo tužno, poražavajuće, jeste da danas postoje vjernici koji se ismijavaju sa vjernicima. Postoje vjernici koji se ismijavaju sa drugim vjernicima, koji pokušavaju da maksimalno praktikuju sunnet, koji pokušavaju da uđu u islam potpuno, koji pokušavaju da svojom nutrinom i svojom spoljašnjošću liče na poslanika sallallahu alaihi wasallam, kako im je i naređeno, ismijavaju se. On je nazadan, on je dekadentan, on je zatucan, on je ovakav, on je onakav, neuzubila. Pa ne bi trebalo da se to nađe pri jednom verniku. Ovaj ajet, dakle, došao je uz prijetnju, uz upozorenje. Ističe zabranu ogovaranja, dakle, humeze, i zabranu prenošenja tuđih riječi, lumeze, i zabranju omalovažavanja nekog, bilo da je prisutan, bilo da je odsutan. Ponavljam, ovaj ajet je došao da bi vernicima zabranio, nama, da bi nas podučio Allah, da bi nas odgojio, da nam zabrani, da zabrani ovom jeziku koji izgovara Allahov govor, da zabrani ovom jeziku koji zikri i spominje Allaha, da zabrani njemu da ogovara druge ljude, da jede meso mrtvog brata, da ne mimeti, da prenosi nečije riječi. Prenošenje tuđih riječi je zabranjeno. Prenošenje tuđih riječi je zabranjeno. Prenošenje, screenshotovanje, pa onda slanje drugima je zabranjeno u islamu. Islam, pravi musliman, ne smije da prenosi riječi svojeg brata dok ne dobije dozvolu da može da prenosi njegove riječi. Ovo je od edeba kojeg nas je podučio poslanik sallallahu alaihi wasallam. Kaže Fudail ibn Iyad, kaže: nije ti dozvoljeno, pazite, ističe vrijednost čovjeka, nije ti dozvoljeno da bespravno uznemiravaš psa ili svinju, najgora stvorenja, najgore životinje. Kaže, nije ti dozvoljeno da bespravno ismijavaš psa
ili svinju. Pa šta je tek sa tim da uznemiravaš čoveka, najplemenitije Allahovo stvorenje? Onaj insan koji je nekog ismijao, koji je nekog ogovorio, prvo šta treba da uradi? Prvo je da traži oprost od uzvišenog Allaha Đelešanu, da se pokaje od svojeg postupka, da više to ne čini i da tu istu osobu kod tih ljudi spomene po dobrim osobinama. Nažalost, ljudi koji su skloni da ismijavaju druge, da ispominu po mahanama, uglavnom vrše projekciju svojih sobstvenih mahana. To je odbrambeni mehanizam poznat u psihologiji. Odbrambeni mehanizam kojim čovjek pokušava da pobegne od onoga što je pri njemu. Da pobegne od svojih sobstvenih mahana ističući tuđe mahane. I vidjet ćeš kada slušaš insana koji iznosi tuđe mahane, najviše tih mahana se u stvari nađu kod tog insana. Iznosi tuđe mahane, a najviše mahana, baš ti koje spominje, nalaze se kod njega čudo Božje. Također je rečeno, kaže, ako ne možeš da pomogneš bratu, nemoj da mu odmažeš. Ako ne možeš da obveseliš brata, pa nemoj da ga dodatno rastužuješ. Ako ne možeš da ga pohvališ, pa nemoj da kudiš svojeg brata. Dakle, ovo su pouke koje se nalaze u prvom ajetu وَيْلُلِّ كُلِّ هُمَزَةِ لُمَزَ. U drugom ajetu kaže Allah جَلَّشَانُهُ الذي جمع مالا وعدده. Kaže, ko su ti koji se rugaju i smijavaju sa drugima? Kaže, to su oni, odnosno to je onaj koji gomila imetak i prebrojava ga. Ovdje je prvo spomenuto malen u neodređeno. Dakle, ne postoji određeni član, bilo koji imetak. Kaže, onaj koji gomila taj imetak. Pa su mu fesiri rekli da se to odnosi na onoga koji gomila imetak, uopšte ne mareći za sredstvom kojim ga zgrče. Pa ne gleda da li je to haram, da li je to halal. Njegova glavna preokupacija u životu jeste da dođe do tog imetka. Glavna briga mu je da čuva taj imetak za vrijeme koje dolazi, da ga čuva za generacije koje će doći posle njega da ga naslijede. A zašto on to radi? A zašto on toliko gomila novac? Radi to zbog toga što ne veruje Allahu. Ne veruje da mu je Allah propisao opskrbu, pa zbog tog neispravnog vjerovanja pojavila se škrtost u njegovom srcu. U prvom ajetu je spomenuta je ta glavna loša karakterna osobina. Oni koji se ismijavaju. U drugom ajetu spomenuto je to su oni koji gomilaju novac. Pa postoji jasna veza između prvog ajeta i drugog ajeta. Veza između prvog ajeta i drugog ajeta je ta da je u stvari novac bio osnova zbog koje su ljudi obmanuti, zbog koje su se umislili i uzoholili i nakon toga počeli da ismijavaju druge ljude. Dakle, ismijavanje se desilo zbog toga što su imali mnogo novca, odnosno desilo se zbog toga što je taj novac učinio da se oni osjećaju oholo. A opet to se sve vraća na neispravno vjerovanje. Dakle, sve je krenulo od neispravnog vjerovanja, sve je krenulo od srca koje vrednuje, od srca kojem je Allah Đelešanu dao da vrednuje. To što je Allah dao insanu da može da vrednuje
izdvaja insana u odnosu na sva druga bića. Jedino insan može da vrednuje. Pa kad insan pogrešno vrednuje, zbog toga se dešava niz nužnih, loših posljedica po tog insana. Dešava se niz pogrešnih odluka, niz pogrešnih postupaka i tako dalje i tako dalje. Zašto? Sve zbog vjerovanja. A šta je vjerovanje? Vjerovanje je sistem vrednovanja. Vjerovanje je sistem vrednovanja koji će da bude utemeljen na Kur'anu i sunnetu i principima koji se tu nalaze ili će biti utemeljen na nečemu drugom. A ako bude utemeljen na nečemu drugom, sigurno će vjerovanje biti pogrešno. Dakle, sve vidimo, sada vidimo, da u stvari svaki problem kod jednog insana, svaki problem u životu jednog insana proizilazi iz pogrešnog vjerovanja. I svaki hajr proizilazi iz ispravnog vjerovanja koje je prisutno kod jednog insana. Pa je od nevjerovatno velikog značaja da insan ima ispravno vjerovanje, da ga gradi na onome, na onome čime je Allah dželešanuhu zadovoljan. Kaže se dalje, wa'addada, kaže i prebrojava taj svoj novac, stalno ga prebrojava, divi se svojem novcu. Drugi kažu da se pod addada podrazumijeva da on stalno taj novac raspoređuje za neke nove stvari, za neke nove ideje, za neke nove planove i tako uvijek i nikad se to, nikad to ne prestane. Uvijek se priprema za nešto novo. Uvijek treba novac za nešto drugo. I tako život prođe. Ovaj insan je opisan u ovom ajetu, kaže, onaj koji gomila, pohlepan. Opisan je pohlepom. Džema'a malen, gomila samo novac. To mu je smisao života. On smatra da je to najveći smisao života. Da što više para skupiš. Wa'addada. I onda se divi, prebrojava taj novac. A nikom od tog novca ne dijeli. Sigurno je da onaj koji bude vezao srce za novac će biti tužan. Onaj kome novac bude u srcu, a ne bude u šaci, će biti tužan. I ne samo tužan, on će da postane zavidan. On će da postane ohol. Zašto? Biće ohol zbog toga što će vidjeti one ispod njega, koji nemaju. A on je uzeo novac za merilo svega. Novac je njemu i imetak merilo svih stvari. Pa onaj koji nema novca, on gleda na njega sa nipodaštavanjem. Pa se oholi u odnosu na njega. On ima, a ovaj drugi nema. Pa se tu javlja oholost. A oholost je bolest srca iz koje proizilazi većina grijeha. Pa kada vidi one iznad sebe, one koji imaju više novca, više imetka, on će da postane zavidan. On će da postane zavidan. A zavist je grije, koji je spomenut, grije specifičan po tome da je to jedini grije koji ne donosi ni malo slasti insanu. Pa svaki grije, kad ga insan radi, ima neku slast, da nosi mu neki užitak, ne bi ga radio. Međutim, zavist ne donosi ni malo užitka insanu. Kazna još na dunjaluku razara insana, a ne može da se oslobodi. Postao rob svojeg nefsa, postao rob koji je oboleo od opake bolesti zvane zavist. Pa ne samo da zavidi onima koji su iznad njega, on zavidi
i onima koji su ispod njega. Zašto? Pa ne bili oni, da ne bi oni zaradili novca, da ga ne bi prestigli. Pa je taj insan u stalnoj strepnji, kod njega prevladava tuga, da ne izgubi i da ga ovi ispod njega ne prestignu po pitanju imetka. Pa takav insan živi nesrećnim, životom. Uglavnom, ljudi koji imaju mnogo novca postanu škrtice. Jer duša mnogo voli novac. Kaže poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kaže, ja i onaj koji bude pomagao jetima, ćemo na sudnjem danu da budemo ovakvi. I pokazao je dva prsta. Pokazao je kaži prst i srednji prst. Pazite, nagrada da pomažeš jetima. Maloletno dijete koje je izgubilo oca. Jeste društvo u džennetu sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam. Stanite da izgovorimo ovo ponovo, ali samo srcem da ga izgovorimo, a ne jezikom. Onaj koji bude gledao dijete jetima, bit će sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam u džennetu, u firdevsu, u njegovom društvu. Koliko treba insanu da bi gledao jetima? Treba mu nekoliko desetina eura mesečno, dok to dijete ne prestane da bude jetim, dok ne postane punoletno. I gledaš jetima i brineš o jetimu za ovo malo kratko života, a to što ćeš mu brinut neće ti umanjiti od imetka, osim malo, i zaradiš društvo poslanika sallallahu alaihi wasallam. Al mnogo malo ljudi ovo radi. Kad poslanik alaihi wasallam, i to je pravilo, spomene neku neverovatno veliku nagradu u džennetu, ono treba, insan treba da zna da bi postigao to, to je mnogo teško. Čim je zagarantovana tako velika nagrada, onda je mnogo teško to da se ostvari. Iako na prvi pogled izgleda mnogo lako da ti izvojiš 50 ili 100 eura od svoje plate i da pomažeš i gledaš tog jetima, to je opet mnogo teško s druge strane, jer duša mnogo voli novac. Ovo je ispit svima nama. Teško je nama da se odvojimo. Allah nam je obećao opskrbu. Allah ne krši svoje obećanja. Allah nas neće ostaviti na cedilu. Imamo hrane za taj dan. Imamo bezbednost. Imamo zdravlje. Kaže poslanik, kao da nam je dato sve na dunjaluku. Imamo ono što nisu imali kraljevi najvećih imperija prije nekoliko stotina godina. Živimo tako lagodnim životom. I da izdvojimo malo tog imetka, ne bi se umanjilo. A pomogli bismo i zaradili bismo takvu nagradu. U dženetu. Ali ne, teško je to. Teško je nama muslimanima. Teško je nama vernicima. Volimo novac. Neće nas osiromašiti nekoliko desetina eura. Neće. Imaćemo dovoljno za nas. Imaćemo i više nego što nam treba. Imaćemo više nego što su kraljevi imali, jako izdvojimo toga. Ali ne, teško je. Teško je muslimanima to da rade. Hoće još. Ima dovoljno i hoće još. Samo neki planovi, novi i novi. A to dijete malo, o kojem nema ko da brine. To dijete malo koje je prepušteno, ostaje tako, a nagrada izostaje. Pa kao što je teško vernicima, svima nama, još teže je nevernicima. Još teže je njima da se odvoje od njihovog, imetka. Jer su svezali svoje srca, za njega. Šta kaže? Kaže, elevi džema'a male wa addede. Ponekad vidim opis vernika u ovom ajetu. Kaže, onaj koji gomila imetak i prebrojava ga. Oni su to radili
jer su uzeli novac za osnovu nečije vrijednosti. I zbog toga su, dakle, se umislili, uzoholili i počeli druge da omalovažavaju. Onaj koji je preterano zauzet sticanjem imetka, dunjalučar, zasigurno će to da ga odvede ili da ga uspori od Allaha Đelešanu. Da ga uspori na putu ka Allahu Đelešanu. Da ga uspori do cilja radi kojeg je stvoren. Pa vidimo kolika je, dakle, opasnost, kolika je opasnost imetka. Nekad su ove stvari neobjašnjive, ali vidimo toliko primjera oko nas, ljudi žive oko nas, ima i danas, i malo ih je i uvijek će ih imat. Neverovatno je, ali je to bolest. Bolest isto ko što nam je nesvatljivo da se ljudi kockaju. Nesvatljivo nam je da su ljudi zavisni od alkohola, ali jesu. Isto tako ljudi vezali svoje srca za imetak. Kaže, jahsebu enne malehu ahlede. Kaže, on misli da će njegov imetak da ga učini večnim. On ostavlja iza sebe kuće, zgrade, zdanja, isto ko da će večno da živi u njima. A ne postoji način da insan večno živi. On škrtari u svom imetku, nikom ne dijeli. Međutim, ne zna da škrtost samo dovodi do gubljenja bereketa. I u imetku, i u životu. A udjeljivanje, a posebno udjeljivanje rodbini, vodi do bereketa u životu. Produžava život. Kad kaže se udjeljivanje svojoj porodici produžava život, znači, pod tim neki misle, bukvalno se produži život, dok drugi misle da se produži život u smislu poveća se bereket u životu, pa neko za malo godina odradi kao neko koje je živeo mnogo, mnogo duže od njega. Kaže u sljedećem ajetu, kella, kella le yumbadhanna fil hutame. Došla je ova riječ, kella, posebna riječ koja je specifična za mekanske sure, koja se nalazi uglavnom u drugoj polovini Kur'ana. Kada dođe ova riječ, kella, ova posebna riječ, kella, ona u sebi nosi i potvrdu i negaciju. Nosi negaciju svega onoga što je došlo prije toga. Dakle, sve ovo što je pobrojano. Onaj koji je smatrao da će novac da ga učini večnim, kella, nije to istina. Kažu selefi, kad se kaže kella, kad Allah kaže kella, Allah se obraća njima i kaže, lažete. Nije uopšte tako ko što smatrate. Lažete, nije to uopšte ništa tačno. I potvrđuje ono što dolazi nakon riječi kella. Kaže, kella le yumbedenne fil hutame. Kaže, bit ćete bačeni u hutamu. Ova riječ le yumbedenne. Prvo, kao što vidimo, njenu formu. Došla je sa le. Le i došla je sa nunom na kraju kao potvrda. To su dvije potvrde. Dakle, dvije potvrde u jednom glagolu, dupla potvrda. Allah želi da naglasi, sigurno će tako to da bude. Znači, prvo je upotrebljeno kella, pa je onda upotrebljena jedna potvrda sa lamom na početku i sa nunom na kraju. Kaže, le yumbedenne, doista ćete biti bačeni. Ovaj glagol znači ne obično bacanje, već bacanje sa prezirom. Bacanje sa prezirom. Bacaju se u vatru i oni i njihov imetak. I ostaće bez imetka i neće moći pred Allahom ničim da se iskupe. Kaže, gdje će da budu bačeni? U hutamu. A šta je hutama? Hutama je jedan od naziva za džehennem. Džehennem ima mnogo naziva. U arapskom jeziku je poznato pravilo da kada je nešto mnogo važno, ono ima mnogo imena. Kur'an ima mnogo imena, Allah ima mnogo imena, poslanik ima mnogo imena, džehennem ima mnogo imena. Jedno od imena je hutama. Hutama je od glagola, dakle, hutame, što znači zdrobiti. Znači, hutame i hutimu zdrobiti. Kad se kafa zdrobi, smrvi se. Kaže, oni će biti bačeni u džehennem, ali kakav džehennem? Onaj koji drobi, onaj koji sve pretvara u pepeo, u prah.
Dakle, za jednu sekundu, šta god se nađe u tom dijelu džehennema, koji je nazvan Hutama, sve bude spaljeno i bude pretvoreno u pepeo od žestine vatre koja je tu prisutna. Dakle, oni koji su se bili ismijavali sa vernicima, oni koji su se zbog imetka ismijavali i mislili da će imetak večnim da ih učini, dobit će večnost. Ali će dobit večnost kako zaslužuju. Večnost u hutami. Večnost u vatri koja sve mrvi pred sobom. Nagrada je njima shodna onome što su radili. Onaj koji je ponižavao vernike sigurno će da bude ponižen. Kaže dalje: "Wama edrake mal hutama." Spominje se wama edrake. I na nekoliko mjesta se u Kur'anu spominje wama edrake i to ima jednu specifičnu funkciju. Kada se spomene nešto, pa ponovo se kaže wama edrake. A šta ti znaš o hutami? A šta je to hutama? Allah želi da poveća pozornost kako bi time ukazao na posebnost onoga što se govori. Pa ne postoji bolji način da nekom povećaš pozornost, da ostaviš jači utisak nego kad kažeš bit će bačeni u hutamu, a znaš li ti šta je to? Šta je to hutama? I kaže se također, kažu mu fesiri, kad Allah postavi ovo pitanje, wama edrake, i to u prošlom vremenu, Allah nakon toga daje odgovor. Nakon wama edrake slijedi odgovor od njega. A kada dođe pitanje u sadašnjem vremenu, wama yudrike, tada Allah ne daje odgovor. Koji je odgovor? Šta je hutama? Kaže, narullahi l-muqade, Allahova vatra. Allahova vatra koja je el muqade. Šta je to? El muqade. Ona kaže Allahova vatra. Vatra koju Allah dželešanuhu pripisuje sebi. Rasplamsala vatra. Kad Allah nešto pripisuje sebi, pripisuje ga da bi ukazao na posebnost te stvari. Kaže, ovo je Allahova vatra, odnosno džehennemska vatra. Kako je došlo u hadisima, 69, a negde 100 puta ili više puta jača od dunjalučke vatre. Kaže, jaka je toliko da sve može da sagori. I to ne da može da sagori, već u trenu sagori i pretvori u pepeo. Ne može da spozna jačinu džehennemske vatre onaj koji nije spoznao veličinu gospodara te vatre. I uglavnom ljudi koji ne poznaju Allaha dželešanuhu, njegovu moć, kako Allah kažnjava. Uglavnom, kada čitaju ovakve ajete i ovakve hadise, ne osvrću se na njih. A ashabi su zastajali, ashabi su padali u nesvijest kada bi čitali o strašnim prizorima. Kaže, narullahi l-muqade, kakva je to vatra? Kakva je to Allahova vatra? Kaže, to je vatra koja je već stvorena, vatra koja već je potpaljena. Potpaljena je, a bit će dodatno rasplansana, dodatno razbuktana. Čime? Ljudima i kamenjem, kao što je spomenuto u suri Bekari. I nikad se više neće ugasiti. Samo Allah dželešanu je onaj koji je potpalio i može da je ugasi. Ta vatra samu sebe razjeda i jedva čeka svoje prve stanovnike. Ona vatra, žestoka vatra, pripremljena za ovu kategoriju. Dalje se navodi sljedeći opis, strašan opis. Kaže, eleti tattaliu alel efide, to je ona vatra koja će dosezati do srca. Spominje se srce. Kaže, stiže do srca. Zašto se spominje srce? Srce je nježan organ. Osjeća najviše bol. Spominje se srce jer je bol srca najveća, najjača. Ostali organi, noge, ruke, kada se desi neka opekotina, može da se
izliječi. Čak ako je nužno, može da se amputira i prođe bol. Ali kad pogodi bol srce, onda ne može da se bol otkloni. To su smrtne muke, to su najjače, najžešće muke. To su smrtne muke onima koji budu, kojima bude vatra dolazila do srca, ali smrti nema. La yamutu fiha wa la yahya. Oni neće živjeti niti umirati u njoj. Samo da im je da umru, ali nema više smrti, večno tu ostaju u vatri. Večno ostaju u vatri. Agonije smrtne pogađa i smrt kao što infarkt pogađa ljude na dunjaluku. Infarkt pogodi najjačeg čoveka, 150 kila, baci ga. Baci ga nekoliko metara. Pukne mu srce. Eksplodira. Najjačeg čoveka. Ovako kad se gleda, dakle, sa, po njegovom kuvetu. Međutim, bacite kog insana. Dolazi smrt sa svih strana, ali nema smrti. Kaže također da ova vatra, kaže, spali cijelo tijelo, sve, kožu, sve. Međutim, kad dođe do srca, srce samo pogađa, ne spali ga, dok se cijelo tijelo ponovo ne regeneriše i tako u krug večno. A kao što znamo, kao što je, dakle, spomenuto u hadisima, u raznim predajama, da će ljudi koji budu u džehennemu biti veliki, ogromni. Spominje se otprilike, kad se to proračuna, da će džehennemlija da bude visok 430 kilometara. Zamislite kolika će da bude njegova koža, koja će stalno da se obnavlja, u kojoj su receptori za bol i stalno ponovo iznova da izgara. Stalno će vatra da ugljeniše cijelo tijelo dok ne dođe do srca i srce pogađa. I tako ponovo, i tako u krug, i tako večno. Obećana je ovakva kazna za one koji se budu ismijavali sa vernicima. A spomenute također u predajama, u hadisima poslanika alejhi selam, da vatra neće doticati dijelove tijela ljudi koji su činili seđdu. Dakle, svi oni dijelovi tijela koji su padali Allahu dželešanuhu na seđdu. Spominje se također srce i sljedećeg razloga, kao što smo u početku rekli. Osnova svake greške, osnova svakog problema u životu jednog muslimana, onog pravog, istinskog, suštinskog problema, ne propratnih problema koji svi nužno moraju da imaju, ne, ono što ti je od sebe. Osnova svakog problema je zbog pogrešnog vjerovanja, zbog srca, zbog vjerovanja koje se nalazi u srcu i zbog bolesti koje uzrokuju loša dela. I zbog toga je, dakle, srce spomenuto. I obrnuto, kad imamo zdravo srce, kad imamo ispravno vjerovanje, to ispravno vjerovanje nužno ostavlja pozitivan trag na ponašanje jednog insana. Dalje se nastavlja sa opisom. Innaha alejhim musade. Kaže, oni će biti u njoj zatvoreni. Odnosno, ova vatra će biti zasvođena, bit će zatvorena. Ljudi koji budu u vatri, bit će zatvoreni u njoj. Pazite, ovo je psihičko kažnjavanje. Psihičko kažnjavanje koje Allah navodi. Allah navodi također druge kazne koje su vid. Prvo, psihičko kažnjavanje, mimo vatre. Kad je neko svezan, kad mu je tijesno, kad je okovan, kad je zatvoren. Čak će neki pokušati da pobegnu od muke, neće znaš šta da rade iz džehennema na džehennemska vrata, ali tamo čuvari meleci ne daju nikoga, još ga ubiju, ne daju nikoga da mrdne, ne daju nikoga da proviri. Dakle, ovo je kazna sama za sebe, psihička kazna. To je vatra razbuktala u tom zatvorenom prostoru. I kada je vatra u zatvorenom prostoru, ona je mnogo jača nego kada je u otvorenom prostoru. Čak se temperatura i pojačava. Pazite kakav opis. Kada se džehennemske kapije zadnji put zatvore, iz džehennema više neće biti izlaska. Pa tako mi Allaha uzvišenog. Ne postoji stvar, ne postoji osoba, ne postoji delo, ne postoji želja koja vrijedi da zbog nje insan zaglavi u džehennem. Ne postoji ništa što je vrijedno da zbog toga
odemo u džehennem nikakav grije. Pa insan treba da se vrati Allahu Đelešanu, da se pokaje, da spozna kako je džehennem žestok. Treba da ostavi puteve koji vode do džehennema. Imamo jedan život, ovaj jedan. I imamo jedno ispitivanje i nema popravnog. I to nam je što nam je. I insan da se sprema za sudnji dan, da ga Allah ne bi iskušao. I kaže još dodatno pojačavanje fi amadin mumaddada, kaže i na tim vratima će da budu visoki stubovi. Dakle, džehennem, čovjek se nalazi u džehennemu i to vatra suda oko njega, zatvoren vatrom. I imaju vrata koja su zatvorena i nikad se više ne otvaraju, i pored toga što imaju vrata, imaju stubovi. Dakle, da overi, stubovi da dodatno pojačaju predstavu da nema odatle više bežanja. Dakle, ne samo vrata, već stubovi koji će se nalaziti na džehennemskim kapijama nakon što one budu zatvorene, da bi se one ojačale, da bi se naglasilo nema više odavde bežanja. I zbog svi ovi stvari koje su navedene, zbog svi ovi prestrašni stvari, čovjek treba da beži, ali da beži ne samo da zna da je nešto loše, da beži trčeći od svih puteva koji vode do džehennem. Koji su to putevi? To su putevi koji su stope šeitanove. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, nemojte da slijedite stope šejtanove. Stope šejtanove idu putem ka džehennemu. I onaj koji nije na dunjaluku bežao od puteva koji vode do džehennema, sigurno neće ni na ahiretu bežat od puteva koji vode do džehennema. I Allah dželle šanuhu je onaj koji kažnjava po pravdi. Kažnjava insana onoliko koliko je zaslužio, a kad nagrađuje po svojoj dobroti, odnosno Allah mnogostruko nagrađuje. Čak se navodi i vjernici i nevjernici, kada se bude završilo suđenje, će kazat alhamdulillah. U redu vjernici, ali nevjernici kazat će alhamdulillah za to što je Allah po pravdi presudio. Nije im dao više nego što su zaslužili. Dakle, u ovoj suri je opomena svima nama, poruka, da se okanemo ogovaranja, da se okanemo prenošenja tuđih riječi, to su teški i veliki grijesi. Da od Allaha Đelešanuhu tražimo utočište, da se ne ismijavamo sa svojom braćom. Čak ni kad se neko spotakne ili kad neko pogriješi nešto u govoru, kad kaže pogrešno, da se ne ismijavamo. Da nam nije merak kad se loše priča o drugim muslimanima, da suzdržimo svoj jezik, da suzdržimo svoj govor, da čuvamo najprije svoje srce od lošeg mišljenja o drugim ljudima, jer je i to od bolesti srca. Molim Allaha Đelešanu da nam oprosti. Molim Allaha da nam ugravira ove scene, da nam ugravira u naša srca, pa da gledamo u njih srcima kao što gledamo oko nas našim očima, pa da nam nikad ne odlaze iz našeg sećanja, da nam budu stalna opomena. Cilj svega ovoga, cilj ovih predavanja je da odgajamo sami sebe. Tako mi Allaha, ako ne budemo odgajali sami sebe, ne piše nam se dobro. A Allah nam je ostavio Kur'an i ostavio nam je poslanika sallallahu alaihi wa sallam kao najbolje odgajatelje. Nisu ostavili ništa što nam koristi, a da nam nisu preporučili. Niti su ostavili išta što nam škodi, a da nas nisu na to upozorili. Naša posljednja dova jeste hvala Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova, i neka su najljepši salavati na poslanika sallallahu alaihi wa sallam.